A delegacija SDP-a položila je cveće ispred gimnazije u Pljevljima i na taj način obeležila 80 godina od formiranja Zavnosa, ali i Dan Sandžaka, podsjećajući da su ideje o zajedništvu i borbi protiv fašizma ideje koje se i danas moraju baštiniti i da je zajednički život Srba i Bošnjaka na teritoriji nekadašnjeg Sandžaka nešto čemu se i danas teži. Povodom 80 godina od osnivanja Zavnosa i obeležavanja Dana Sandžaka, delegacija Sandžačke demokratske partije iz Novog Pazara položila je cveće ispred gimnazije u Pljevljima. Delegaciju su činili predsjednik gradskog odbora SDP-a Vahidin Melajac, član predsjedništva SDP-a Fahrudin Đekić i predsjednik foruma mladih Tarik Rupić. Prije tačno 80 godina, 20. novembra 1943. godine, sandžački uglednici kao predstavnici građana Sandžaka, Bošnjaka, Srba i Crnogoraca u ovoj zgradi osnovali su Zemaljsko antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Sandžaka, pokazujući zajedništvo i jedinstvo u teškim okolnostima, promovisali ideju Sandžaka kao zasebnog entiteta sa svim svojim historijskim, društvenim, političkim, kulturološkim i geografskim posebnostima i istakli, promovisali antifašističko opredjeljenje građana Sandžaka i te tekovine 20. novembra predstavljaju dragocjeno historijsko, političko i vrednosno nasljeđe svih građana Sandžaka i mi njih moramo baštiniti, moramo njegovati, čuvati, štititi od svih pokušaja delegitimizacije i diskreditacije, ali štititi od svih pokušaja zloupotreba u dnevno-političke svrhe. Sa ovog mjesta svim Sandžaklijama koji žive u Sandžaku, koji žive u Srbiji, u Crnoj Gori, Bosni, Makedoniji, Turskoj, diljem Evrope i svijeta, čast mi je čestitati 20. novembar, Dan Sandžaka. Evo danas na ovom zaista istorijskom mjestu za sve građane Sandžaka obeležavamo jedan izuzetno bitan dan, dan osnivanja Zavnosa. Članovi ovog vijeća su bili ljudi različitih veroispovesti, nacionalnosti i socijalnih struktura. Ipak to im nije smetalo da budu ujedinjeni u borbi za slobodu i borbi protiv okupatora, protiv fašizma. Izuzetno je važno da mladi ljudi na današnji dan pogotovo znaju i u današnje vrijeme znaju šta su te tekovine antifašizma i borbe protiv fašizma samog, jer upravo na tim temeljima mi danas uživamo demokratiju i slobodu koju imamo. Jako je važno reći da su u to vrijeme teških bitki u Drugom svjetskom ratu u Sandžaku neki ljudi kao predstavnici svih naroda odlučili da pošalju jednu snažnu poruku o zajedništvu svih naroda, najprije Srba i Bošnjaka, i da na taj način daju nama jedan dobar svjetao primjer kako da i u budućnosti čuvamo ovo parče zemlje na kojem smo nastanjeni. Očuvanjem tih istorijskih vrednosti koje svakako imamo, činimo da i u budućnosti ovaj narod uvijek bude na pravoj strani i da vrednuje i cijeni tekovine antifašizma. Delegacija SDP-a čestitila je Dan Sandžaka svim Bošnjacima i Bošnjakinjama, ali i ostalim građanima Sandžaka.